Razvoj poljoprivrede i postizanje visokih prinosa u svim granama agrara nemoguće je i bez upotpunjavanja znanja poljoprivrednika. To znaju i u opštini Ugljevik, pa tome poklanjaju i pažnju. Opština Ugljevik planira svake godine određeni iznos za obuku poljoprivrednih proizvođača iz raznih oblasti. Dakle, kroz stočarstvo, voćarstvo, pošto je voćarstvo broj jedan, onda je tu i najveća. Dakle, neki 14-15 hiljada godišnje se izdvaja za obuku, za obuke, isključivo za obuku. A sad trenutno je aktuelna jedan odluka o realizaciji strateških ciljeva strategije razvoja poljoprivrede u opštini Ugljevik, tako da ćemo podsticati sadnju, zasnivanje novih zasada u ovoj godini i u narednoj, ako Bog da, tako će biti. I treba potpuniti znanja poljoprivrednice u svim oblastima. Da. Da, i nizom predavanja. Nizom predavanja, da. I predavanja i posjete sajmovima i tako dalje. Dakle, samo za predavanja je opština na godišnjem nivou izdvaja neki 15.000, planira budžetom. Tako. Možda to nije velika suma, međutim, ukoliko u nekoj oblasti i bude potrebe da se nešto pokrije više, onda to se na nekakav drugi način riješi. Opština Ugljevik obrazovanje svojih poljoprivrednika pomaže i uz pomoć Ministarstva poljoprivrede Republike Srpske. Ministarstvo poljoprivrede ima Republike Srpske ima izuzetno dobru i kvalitetnu saradnju sa projektom Farma 2 i ovom prilikom smo u saradnji sa njima sazvali određen broj poljoprivrednih proizvođača i prerađivača, prvenstveno voća, sa ciljem da se prvenstvo proizvođače upoznaju sa novim metodama, odnosno propustima u toku berbe, čuvanja i skladištenja prvenstvo voća, a na sličan način se može govoriti i kada o povrtačkim vrstama. Ovdje govorimo o voću, obzirom da je ovaj podmečki kraj, znači u Gljevi i Klopare i dio Bijeljine, gdje imamo voćne vrste kao što su jabuka, kruška, trešnja i druge. I jednostavno ukazala se potreba od strane projekta da se organizuje ovako nešto, tim prije što smo sada u fazi berbe, skladištenja voćnih vrsta. Prilikom organizovanja seminara i predavanja za poljoprivrednike vodi se računa i o sezoni poslova koji se obavljaju. Ovoga puta je to bilo o ubiranju i čuvanju voća, a uskoro će biti i o pripremi voća za zimu, zatim o jesenjoj sjetvi i drugim temama.